Uz moju bih, dalje je bliže. U dvorani Mirza Delibašić, Kulturno-sportskog centra Skenderija, u Sarajevu otvoren je tradicionalni diplomatski zimski bazar. Ovaj porodični, dobrotvorni događaj ima za cilj pomoći djeci i mladima. Članovi Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini u saradnji sa lokalnim zajednicama organizovali su tradicionalni zimski dobrotvorni bazar. Prihod od prodaje namijenjen je za pomoć djeci i mladima širom Bosne i Hercegovine. Danas u ovom velikom veselom kaosu Skenderije imamo preko 100 izlagača. Imamo predstavnike Međunarodne zajednice, to su ambasade, njih preko 35. Novi članovi ove naše obitelji su Egipat, Slovačka, Sveta Stolica, Belgija i čak Južna Koreja. Pored njih imamo i domaće izlagače iz širom cijele Bosne i Hercegovine koje rame uz rame stoje s predstavnicima Međunarodne zajednice. Posjetioci imaju šarolik izbor, ukusna hrana, poslastice, muzika, ples, lutrija i aukcija. Nalazimo se ispred štanda ambasade države Kuvajt u Bosni i Hercegovini. Ambasada već tradicionalno uzima učešće na zimskom diplomatskom bazaru i jako smo sretni što možemo doprinijeti ovom jako plemenitom cilju da pomognemo djeci širom Bosne i Hercegovine. Kao i svake godine na štandu ambasade države Kuvajt mogu se pronaći ukusna jela iz Kuvajta i već godinama imamo iste goste koji se vraćaju da probaju hranu koja je jako ukusna i koju nažalost ne možemo pronaći ostalim danima u Sarajevu i Bosni i Hercegovini. Na prošlogodišnjem bazaru sakupljeno je 200.000 konvertibilnih maraka, a organizatori su izrazili očekivanje da će ovogodišnji iznos biti veći.